بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Nastavljam dalje sa onim hadisom koji sam počeo. To je jedan događaj što spominje Enes radijallahu anhu, da je Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem jednom došao Džibril alejhi selam sa bijelim ogledalom na kojem je bila jedna tačka, pa ga je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pitao šta je ovo. Džibril mu je rekao: ovo je petak kojim ste odlikovani ti i tvoj umet. Znači, davam mu primjer sada petka. Normalno nije tačka na bijelom ogledalu petak dan, nego davam mu sad primjer, isto kao što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem davao primjer. Pa ima znači da čovjek koristi metafore jezički da dava primjere, a ima isto kad pokaziva nešto, kad bi ono Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uzeo štap pa povukao liniju, pa onda linije sa strane i govorio da je ovo Allahov pravi put. Znači, nije ta linija doslovno, nego to je šematski prikaz toga. Jedna znači šema, zato jedna znači metafora što se tiče crtanja i pokazivanja na takav način. Pa sam govorio kako i mi to trebamo koristiti. Trebamo na tabli crtati, na primjer, ili na pod ili na pjesku koristiti, znači, te modele da se objasni nešto iz vjere, jer je tako koristio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači, pobjavi. Pa znači, kad kaže ovo je primjer toga, ne znači, znači ta tačka na bijelom ogledalu je to petak. Jer petak znamo šta je, to je dan. Pa je tako isto kao što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem davao primjere nama metafore, znači šematskim prikazom, tako isto i Džibril alejhi selam je govorio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, što znamo iz ovoga rivajeta. Dalje kaže, Džibril je rekao: ovo je znači petak kojim ste odlikovani ti i tvoj umet. Ljudi, Židovi i Kršćani, u ovome su poslije vas. Znači, poslije nas su i Židovi i Kršćani i ove Međusije i ovi ostali kafiri, ateisti, što potpada pod ovo ljudi. U njemu vam je dobro, znači taj hajr, a u njemu je trenutak u kojem se Allah odaziva vjerniku. To jeste momenu kada traži dobro, to je kod nas dan uvećanja. Znači, taj period, to vrijeme, imaju dva mišljenja koja su bazirana na hadisima. Znači, ili da je to vrijeme poslije kindije do akšama, ili je to ono vrijeme dok je čovjek na seždi. Znači, kad se uzmu oni brojni hadisi, to je znači dok je čovjek na seždi petkom. Znači, i to je ono najodabranije inače vrijeme za učenje dove. Znači, sežda, taj čovjek najbliži gospodaru, i znamo iz brojnih hadisa, i tu znači to je to vrijeme iz hadisa, znači sežde. E sad imaju drugi rivajeti koji govore da je to poslije i kindije pa sve do Magriba. I nema znači treće mišljenje da može biti, da se može, znači, da može konkurisati u značenju s ovim, nema o tome govora. Znači, iako se spominje 40 nešto mišljenja, sve je to mnogo slabije, jer bazirano direktno ovdje na hadisima, to je tako. E sad, ima dodatak, znači, u Kur'anu se spominje Jeum al-Mazid, znači, dan taj ili taj period, ili taj epoha, ili taj vremenski, znači, vremenski period koji je, znači, kod nas dan ili, znači, epoha, taj period vremenski Jeum al-Mazid. Sad to je pokazano, znači, rukama, znači, Muhammed sallallahu sallam je rekao, pokazivao kako je to mali trenutak, kako je to jedan dio samo, petka, znači. Znači, od početka kad se imam popenje, znači, na mimber, pa nazove selam, pa se uči ezan, pa sve do akšama, znači, to je to vrijeme. Imaju neka druga mišljenja za prije toga, ali to se odbaciva automatski ili odmah, jer zato nemaju dokaza. A jedino, znači, hadijski dokaz je ovo što sam detaljno izračunao, gdje su predavno bili svi ovi hadisi, došao sam, znači, do toga da to mora biti na seždi. Ako bi izabrao jedan stav, to je, znači, na seždi u namazu salatul džumua. A onda imaju po hadisima, znači, da može biti i sve dok imaju, znači, i rivajeti koji, znači, dodavaju još poslije, jeli, sve do, znači, poslije kindije pa do akšama, jel. To je sve što se tiče petka, znači zadnji momenti dana petka. Jer rekli smo, petak počinje od Magriba, četvrtka, to je ono što se kaže uoči petka. I znači ovdje Jeum al-Mazid, ovdje bi znači bazirano ovome bilo ono što smo stalno govorili, jel, da je ta jeum, da znači dan, ali ne znači samo 24 sata u arapskom jeziku, nego to može značiti dan i noć, pa je to danas računa se kao 24 sata. Na čemu su se ljudi kao eto dogovorili. Ali ovo jeum znači epoha, pa može nekad da znači i milijarda godina, Allah najbolje zna, a nekad može da znači ovo kako mi danas gledamo i možda o nekoliko minuta se radi. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pitao Džibrila alejhi selam, a šta je dan uvećanja? Pa je on odgovorio, tvoj gospodar ima u Firdevsu dolinu pješčane Dine koju je stvorio od miska. Misk je znači onaj miris,
Pa kako miris, ljudi vas da pomisle, miris je u tvrdome. Kako sad ovo je tvrdo, kako dina, znači pješčana, kako sad to miris je ono tečan. Pa nisu svi mirisi tečni, znači stvar ovaj misk, on je prah. On je suh, pa se kasnije on, znači, razblažuje i dodava mi se ulje, dodava mi se nešto da bi ono, jeli, da bi bilo jeftinije, a i miske, znači, u osnovi, znači, bijel i kao prah. Pa zato ovdje od toga i pijesak, znači, od njega brdo. A Firdevs je, znači, ono što znamo iz Kur'ana, u Kur'anu se spominje, znači, Firdevs kao najuzvišeniji dio dženeta. A najuzvišeniji dio dženeta je, znači, onaj u sredini. Tako da dženet otprilike ima jednu formu kao ono što mi znamo piramide. Znači, najuzvišeniji dio je onaj u sredini. Kad pogledaš piramidu iz ptičje perspektive, na vrhu je gore, znači, ili sa strane, kad je pogledaš, znači, vidiš ono da je najuzvišeniji dio u sredini. Jer to znamo iz hadisa, jeli, po formi dženeta, kako je, kakva je. Jeli. I onda kaže dalje, pa kada bude petak, Allah će poslati meleke. A okolo će biti poredani mimberi od svjetlosti na kojima će sjediti vjerovjesnici, a ti će mimberi biti okruženi drugim mimberima od zlata ukrašenim safirima i to pazima na kojima će sjediti šehidi iskreni. Znači vidimo, najbolji mimberi su zaposlanike i vjerovjesnike. Pa onda oni ljudi koji su ispod njih, znači ovi najbolji muslimani, a to su oni muđahidi, šehidi i učenjaci odjedno. Znači oni i učenjak i šehid i muđahidi pobožnjak. Pa onda oni što imaju, znači recimo, nije učenjak, ali jes ovo prije pobožnjak, jes muđahid, jes šehid. Pa onda drugi jes, na primjer, šehid, jes pobožnjak, ali nije bio muđahid ono toliko dugo vremena, nego je ono pao kao šehid, jel? I sve tako, jel? Pa onda je samo muđahid, nije bio ni alim, nije to sve niži stepen, jel? Pa onda onaj što je bio sa velikim grijesima, pa onda onaj što je imao jako puno velikih grijeha i sve tako, znači, po stepenima, po zasluzi, znači, u dženetu. Pa kaže, bit će okruženi drugim mimberima od zlata, ukrašenim safirima i to pazima na kojima će sjediti šehidi iskreni. Vidimo, šehidi se prvo spominju, su najbolji, pa onda i iskreni. A u nekom momentu, znači, u Kur'anu prvo su spomenuti ovi siddiqun, znači, to su iskreni. Znači, koji su isto išli u džihad, radili sve ovo kao što rade šehidi, ali nije se desilo da padnu kao šehidi. Ali imaju nagradu, su učestvovali u borbama, u akcijama, u džihadu, kao što je primjer, znači, Ebu Bekra, Es-Sidika, kako ga je nazvao Muhammed s.a.v. Dalje kaže, pa će meleki zasjedati iza njih na tim pješčanim dinama. Allah će reći, ja sam vaš gospodar. Znači, meleki su iza njih, to znamo, znači da su dobri ljudi, da su bolji od meleka. Jer je melek ima naređen da učine seždu Adamu alejhiselam. A ovi ljudi, ovi zli, ovi kafiri, nevjernici, ovi nemuslimani, teroristi, satanisti, oni su sama pogan, ko što znamo iz Kur'ana, to oni su gori od stoke. A i stoka nije kriva što je kod stoka, ali oni su, znači, sa razumom, sa pameću, gori od stoke. Najgora stvorenja se spominje, znači, za te nevjernike i u Kur'anu i u hadisu, najgora stvorenja. Šarul berije, najgori, ti nevjernici. A stoka je samo kao stvorena, jeli, da nema pameti, da nema razuma. I onda se dalje spominje u hadisu, Allah će reći, znači ovo je sad i kuci hadis, jedan dio toga. Ja sam vaš gospodar, iskreno ste vjerovali u moje obećanje, pa tražite od mene da što želite da vam dam. Reći će prisutni ovo naš gospodaru, tražimo tvoje zadovoljstvo. Allah će reći, već sam s vama zadovoljan. Imate od mene šta god želite, a kod mene je više od toga, znači taj El-Mezid. Pa će oni voljeti petak zbog toga što će im njihov gospodar davati od dobara. Znači ovdje se spominje, znači, jedan dio toga značenja je umul mezid, a isto tako znamo da će vidjeti gospodara petkom, ovi što su na slabijem imanu, petkom jednom sedmično, što su bili na slabijem imanu, znači na dunjalku, pa im je slabija nagrada u dženetu vječno i zauvijek. A ovi što su bili još bolji muslimani, oni će, znači, moći vidjeti gospodara svaki dan, jutrom i navečer, znači i to se spominje u rivajetima. Ovo je zabilježio, znači, rivajet ovaj u knjizi Elum imam Šafija. A spominje se u nekim drugim knjigama, znači, evo, učenjaci smatraju, znači, ovo vjerodostojnim, znači, ima dosta ajeta i hadisa, inače, koji potvrđuju ovo sve što se spominje, znači. A ono zijada, znači, što se spominje kao dodatak u Kur'anu na ovu svu nagradu, znači, to je viđenje Allah subhanahu wa ta'ala. Pa je to najveći užitak i sigurno od toga, znači, i od ovoga mezida, znači, od ovoga dodatka, to je to kao najveće, znači, uživanje, najveći užitak, znači, najviše što čovjek možda doživi
musliman to je da vidi gospodara svoga koga je obožavao čitav život. I to isto potvrđeno brojnim ajetima i hadisima. Dalje isto tako Denes radijallahu anhu u rivajetu ovog hadisa isto stoji dodatak, kaže ostaće sjedeti onoliko koliko su se ljudi zadržavali na džuma namazu, zatim će se vraćati svojim nastambama. Znači ovo će se blagodat stalno vječno i zauvijek ponavljati. Ovo je zabilježio znači Ađuri u svojoj knjizi Rivaja. Ovaj dodatak na ovaj Enesov radijallahu anhu jeli hadis. Onda je također da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao kada ljudi uđu u dženet nastanit će se u njemu shodno svojim djelima. Pa će im se dozvoliti da posjeću uzvišenog Allaha onoliko koliko traje petak u odnosu na ostale dane dunjaluka. Znači ovdje vidimo da će se nastaniti u njemu shodno djelima. Tačno je da se u dženet ne može ući sa zarađenim djelima, nego zbog toga što je Allah subhanahu wa ta'ala oprostio, smilovao se i dozvolio da ljudi uđu u dženet. A s druge strane vidimo da se djela moraju raditi, jer ko ne radi djela takav je kafir. Ko ne obožava Allaha subhanahu wa takav je kafir, mora se raditi djelo. I namaza koga ne klanja kafir je. Pa pošto se mora klanjati s abdestom, ko ne uzme abdest i taj kafir. Pa pošto se mora očistiti čovjek od velike od male nužde, pa ko se ne čisti i taj kafir. Jer to sve djela koja su povezana jedna s drugim. A i sve ono znači mora da ima čovjek od sebe od onih islamskih temelja, fundamentata. Moraš biti znači islamski fundamentalista po vjerovanju i po radu po onih 6 imanskih i 5 islamskih šartova, ruknova ili prevedeno znači na latinski fundamentum, a kod nas onda fundamentalizam. Znači moraš biti islamski imanski fundamentalista, inače si kafir. Nema drugih muslimana nego islamski fundamentalista. Svi znači muslimani imaju kod sebe vjeru i razumiju i imaju osnovno znanje i osnovni rad po znači imanskim, islamskim šartovima, ruknovima, znači temeljima, odnosno fundamentima. I vidimo kako je bitno znači raditi, kako su djela od imana i od islama. Jer ko ne radi, ko ne obožava Allah subhanahu wa ta'ala, takav je kafir, znamo iz Kur'ana. Jel? Da će poniženi u džehennem oni koji jeli ne obožavaju Allah subhanahu wa ta'ala i svoje oholosti. A to jesu oholi kafiri. Pa kaže dalje, pa će im se dozvoliti da posjeću uzvišenog gospodara onoliko koliko traje petak u odnosu na ostale dane dunjaluka. Allah će im pokazati svoj arš, znači prijesto. Zatim će im se ukazati u jednoj dženetskoj bašći, a bit će im postavljeni mimbari od svjetla, mimbari od bisera, mimbari od safira, mimbari od topaza, mimbari od zlata i mimbari od srebra. Znači sve slabiji i slabiji. Najbolji su mimbari, znači mjesta gdje će biti, kao što smo vidjeli u hadisima od prije, znači Allahovi poslanici, vjerovjesnici. Znači najbolji je Muhammed s.a.v., pa onda je drugi Ibrahim a.s., pa onda drugi oni poslanici. Ne znamo redoslijed, znači od ulazma i onda kasnije ostali poslanici i ostali vjerovjesnici, onda kasnije oni jeli sidikuni i sve tako jeli od što su bili slabiji na dunjaluku, imat će i slabiju nagradu vječno i zauvijek u dženetu, ali nema tamo gubitnika, nema tamo ljudi znači nesretnih i nema nezadovoljnih u dženetu. Neće ovi što su na slabijim, što su na mimberu zlata, neće zaviditi ovima što su jeli na mimberima od svjetla, to su ti najbolji. Kaže, oni zadnji sješće, a niko neće biti ponižen. Znači, oni sješće, nema tu, znači, ponižen, nema da niko osjeća se da je donji, iako je po deređi postepeno donji. Na pješčane dine od miska i kamfora, znači, govorili smo kako je miris misak, rekao sam kako on prirodno, ono, u sam kao misak, on je u tvrdom stanju. I kamfora, kaže, i oni neće smatrati da su oni na sjedaljkama boljeg položaja od njih. Znači, tako je. Kaže, do kraja hadisa, kaže, u kojem se još spominje viđenje Allaha subhanahu wa ta'ala i slušanje njegovog govora i izvješće o dženevskim čaršijama. Ovo je zabilježio Ibn Mađe i Tirmizi i još neki drugi, jeli, u svojim zbirkama. Onda isto da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, dženetlije će posjećivati svog uzvišenog gospodara svakoga petka na pješčanom žalu od kamfora. Znači, kao plaže, kao, jeli, od kamfora, od mirisa. A bit će mu najbliži oni koji su njemu požurivali i ranije dolazili na džuma namaze. Znači, jedan od uzroka ulaska u dženet i dizanja stepena je znači da čovjek požuri na džuma namaze, jeli, da bude najbliži. Ovo je zabilježio od Ibn Abasa radijallahu anhu, zabilježio znači El Ađuri u svojoj knjizi Rivaja. Ovo su znači neki posebni ljudi koji mogu ovo da rade, dobiju ovakvu nagradu, znači oni što žure, požure da što prije dođu na džumu, između ostalog ovdje se spominje ogromna velika nagrada za to. I nastavit ću sljedeći put
imam otprilike još ovoliko da kažem o posebnostima, vidimo iz ovih knjiga koje su manje poznate.